Na današnji dan 1952. godine osnovan je Niški simfonijski orkestar, koji se zvao Simfonijski orkestar Radio Niša i svirao na talasima tog radija. Godinu dana kasnije, 16. marta 1953. godine, prvi put su održali koncert pred publikom. Ja danas jedino mogu da se zahvalim, da budem ponosna što su postojali takvi ljudi, pregaoci, ljudi sa vizijom koji su znali da ovakav jedna institucija mora da postoji u ovako jednom prelepom gradu. U pauzi probe skromna rođendanska svečanost uz tortu na kojoj su označena oba jubileja, a uveče koncert pojačan ispomažućim muzičarima, đacima profesora Angela Stankova koji se predstavlja kao dirigent i violinista. Baš u duhu proslave, jer će solisti biti naši muzičari, naši solisti, odnosno članovi Niškog simfonijskog orkestra, Stanislava Đozovski koncertmajstor, Sanja Jović, zamenik koncertmajstora. Tu je takođe David Kurtić, koji je naš ispomažući muzičar i izuzetan solista. Tu je i Milica Orlić iz Beograda. Simfonijski orkestar Niš ima 47 zaposlenih, a čak njih 40 svira u orkestru.